Omega Production je prošle godine pobijedila na konkursu Filmskog centra Srbije sa projektom Košare. Produkcija je bila oduševljena, izjavili su da im je velika čast da istinito i vjerno ispričaju priču o herojima sa Košara. Autor djela je Đorđe Milosavljević, a režija je pripala Balši Đogu, sa kojim produkcija nije nastavila saradnju zbog ponašanja i odluka koje su ugrozile proces rada. Domaći mediji pišu da je htio izmjene na scenariju. Producenti Omega Production Nemanja Mičić i Vladan Anđelković izjavili su da je ideja o filmu Košare nastala prije 7 godina i da su željeli da bude neka vrsta umjetničkog spomenika na žrtve. Oni još ističu da je njihova namjera da završe film i seriju i da na taj način ispune dug prema junacima Košara i onima koji su uložili u ovaj projekt.